245 seoskih škola na području Šumadije i Pomoravlja biće sačinjena kompletna analiza pristupa zdravoj pijaćoj vodi i stanja toaleta. Gradsko veće dalo je saglasnost za nabavku 100 protivgradnih raketa i zato će iz gradske kase biti izdvojeno 3,7 miliona dinara. Za projekte u oblasti zaštite životne sredine iz gradskog budžeta ove godine biće izdvojeno oko 2,5 miliona dinara. Kako da Srbija ostane ili opstane bez genetički modifikovanih organizama? U 245 seoskih škola područja Šumadije i Pomoravlja biće sačinjena kompletna analiza pristupa zdravoj pijaćoj vodi i stanja toaleta. Reč je o aktivnostima do kraja 2016. godine koje sprovodi Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja u okviru projekta koji je podržala vlada Srbije, a finansira se sredstvima vlade Italije. Očekuje se da ovaj projekat od nacionalnog značaja bude proširen na sve škole u Srbiji. U sali Skupštine grada predstavljen je projekat pod nazivom Situaciona analiza pristupa zdravoj pijaćoj vodi i sanitaciji za decu osnovnih škola u seoskim područjima na teritoriji Šumadije i Pomoravlja. Cilj je da se sprovede kompletna analiza pristupa škola zdravoj pijaćoj vodi i stanja toaleta i drugih sanitarno-higijenskih uslova. Projekat sprovodi Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, a do kraja ove godine aktivnostima će biti obuhvaćeno 245 školskih objekata na seoskom području u regionu. Radi se ukratko o tome da ćemo mi obići neki 250 školskih objekata na teritoriji cijele Šumadije i Pomoravlja, znači od Aranđelovca do Paraćina. U svakoj školi će biti urađen nadzor izvorišta vode, biće izvedene biohemijske analize same vode, biće urađen nadzor nad toaletima i biće urađene investicioni predlozi za regulisanje stanja u svakoj od škola. Analize će biti sprovedene po metodologiji Svetske zdravstvene organizacije. Angažovani su italijanski eksperti, stručnjaci Kragujevačkog instituta za javno zdravlje i instituta Batut iz Beograda. Pod broj 1, lokalnim samoupravama kojima će ove informacije, podaci koji će biti obrađeni, biti dostavljeni, će moći efikasnije da planiraju trošenje budžeta i investicije u ovoj oblasti. Broj 2, nama će biti omogućeno da na jedan planski, sistematski način dalje uđemo u razvoj novih projekata koji pak treba da dovedu do konkretnih investicija. Program analize vode i stanja toaleta u seoskim školama u Šumadiji i Pomoravlju ima nacionalni značaj i biće proširen na sve škole u Srbiji, rekla je državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine Stana Božović. I mi upravo kroz ovaj primjer, kad kaže mi, ministarstvo koje je zaduženo za životnu sredinu i naši italijanski partneri, kolege i prijatelji, kroz ovaj projekat ćemo omogućiti da svako dete u Srbiji, to je naš nacionalni cilj, ima zdravu i da im garantujemo zdravu vodu i dobre sanitarne uslove. I to je opšte pitanje znači koje se tiče i zdravlja i razvitka naše dece. Projekat u seoskim školama u regionu sprovodi se uz podršku Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, a sredstvima vlade Italije. Ukupna vrednost projekta je 13 miliona dinara. Gradsko veće dalo je saglasnost za nabavku 100 protivgradnih raketa i zato će iz gradske kase biti izdvojeno 3,7 miliona dinara. Za projekte udruženja i organizacije iz oblasti poljoprivrede planirano je milion dinara, dok je skoro pola miliona odlukom gradskog veća opredeljeno za analizu ispravnosti namirnica koje se prodaju na kragujevačkim pijacama. Prihvaćen je izveštaj radnog tima po kome je u skladu sa zakonom javni sektor u Kragujevcu napustilo 296 zaposlenih, a usvojene su i odluke iz oblasti komunalnog uređenja grada. Kupovinom 80 protivgradnih raketa dugog i 20 kratkog dometa u vrednosti od 3,7 miliona dinara grad nastoji da pomogne poljoprivrednim proizvođačima u zaštiti useva od vremenskih nepogoda. Reč je o drugoj nabavci u 2016. a predviđeno je da do kraja sezone popunjenost bude optimalna, 12 raketa po stanici. Gradsko veće dalo je saglasnost na zaključenje ugovora za investiciono održavanje svih objekata osnovne škole Moma Stanojlović, za čiju je adaptaciju resorno ministarstvo opredelilo 35, a grad 5 miliona dinara. Odobreno je i zaključenje ugovora sa čistoćom o održavanju lokalnih puteva. Radi se o novcu koji je nastao uštedom od zimskog održavanja i radiće se po prioritetu koji je napravljen u saradnji sa mesnim zajednicama na seoskom području, s obzirom da uprava za investicije održava puteve na seoskom području.
Pomoćni teren stadiona Čikadača će dobiti veštačku travu, to je donacija Fudbalskog saveza Srbije. Vrednost te donacije je oko 15 miliona dinara, obaveza je grada postavljanje podloge za veštačku travu, što iznosi oko 10 miliona dinara. Za izradu sanitarne zaštite bunara koji su u postupku legalizacije na seoskom području, Čistoći je odobreno 6 miliona dinara, dok će iz gradske kase za izgradnju kišnog kolektora u Gajevoj ulici biti opredeljeno 9,3 miliona dinara. Ovom investicijom rešava se veliki problem plavljenja fabrika u tom delu grada, a radove će izvoditi javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Odlukom gradskog veća odobren je novac za analizu poljoprivrednih proizvoda koji se prodaju na kragujevačkim pijacama. Gradsko veće je danas donelo odluku o pokretanju konkursa, praktično raspisivanju javnog poziva za predlaganje projekata udruženja iz oblasti poljoprivrede. Tu su raspoloživi nekih milion dinara. Udruženje iz oblasti poljoprivrede imaju mogućnost da u narednih 3 meseca podnesu predloge svojih projekata u vrednosti do 250.000 po jednom udruženju, s tim što su u obavezi da kroz svoj predlog projekta preuzmu obavezu da 50% odobrenih sredstava u namirnicama vrate gradu Kragujevcu. Prihvaćen je predlog Gradske agencije za saobraćaj o akcijskom popustu kojim je predviđeno da učenici i studenti koji kupe individualnu mesečnu kartu za javni gradski i prigradski prevoz za jul, markicu za avgust dobijaju besplatno. Za projekt oblasti zaštite životne sredine iz gradskog budžeta ove godine biće izdvojeno oko 2,5 miliona dinara. Predstavnici 15 udruženja, čije projekte je podržala lokalna samouprava, potpisali su ugovore o finansiranju. Konkursni rok za 2017. produžen je do kraja oktobra, a u ovom resoru očekuju da će rebalansom obezbediti i dodatni novac. Potpis i pečat stavljeni su na ugovore o finansiranju ekoloških projekata u 2016. godini. Za brojne akcije uređenja, radionice, kampove iz gradske kase biće izdvojeno oko 2,5 miliona dinara. Ideja projekta je zapravo da se na jezeru Šumarice, kao najznačajnijem vodenom ekosistemu koji postoji u Kragujevcu i u okolini uopšte, napravi jedna informativna staza na kojoj će svi posetioci moći da saznaju šta je to što živi u samom jezeru, oko jezera, zašto ga treba sačuvati i koje su opasnosti od toga ako se bude zagadilo više nego što trenutno jeste itd. Konkurisali smo za projekat Moja održiva škola kojim promovišemo održivi razvoj i zaštitu životne sredine. Projekt je predviđeno održavanje niza radionica u osnovnim školama koje će naravno biti predviđene kako za učenike, tako i za nastavnike. U gradskoj upravi očekuju da će rebalansom do kraja godine povećati izdvajanja i obećavaju da će ove, ali i obaveze iz prethodnih godina ispuniti u što kraćem roku. Konkurs za 2017. u kojoj će grad finansirati programe ekoloških udruženja još uvek je otvoren. Mislim da će do 31. oktobra će glasiti nov rok kada će moći udruženja da apliciraju. To će biti projekti koji će se sprovoditi od 1. januara 2017. godine, tako da pokušavamo konačno da uvedemo red u tu oblast, da se zna da svake godine u isto vreme se raspisuju konkursi, da se na vreme znaju određena sredstva, da ima dovoljno vremena da se spreme projekti i da ima dovoljno vremena za realizaciju tih projekata. Kako da Srbija ostane ili opstane bez genetički modifikovanih organizama, tema je tribine koju organizuje kragujevački portal Prvi prvi na skali povodom 2 godine postojanja. Organska proizvodnja može biti odgovor na sve jači utjecaj GMO-a lobija, kao i podizanje svesti potrošača o korištenju tih proizvoda u svakodnevnoj ishrani, čulo se između ostalog na tribini. Zašto je važno govoriti o štetnom uticaju genetički modifikovanih organizama koji su sve prisutniji u svetskoj poljoprivredi i zašto je važno da Srbija ostane zemlja bez GMO-a? O ovoj temi bilo je reči na tribini koju organizovao kragujevački portal Prvi prvi na skali. Ukoliko GM zauzme svoje, jer je to naravno interes u pitanju, to su korporacije koje su visokobudžetne, oni će da dođu po ono što žele, ali to onda znači da će se naši domaćini, da će se naši bilo kakvi organizovani ili neorganizovani poljoprivrednici morati da povuku
i da ustupe ono čime se neki verovatno već i vekovima s kolena na koleno bave. To je u zemlji Srbiji tako normalno, dakle, imati hranu koja je zdrava. Mi hoćemo prosto da to tako i ostane, a možemo da pričamo o tome da je ovo odbrana i potrošačkih prava. Zvanično, u Srbiji nema GMO proizvoda, međutim postavlja se pitanje zašto Srbija izvozi visokokvalitetnu poljoprivrednu sirovinu kao što je soja i kukuruz, a uvozi i mleko i meso životinja koje su hranjene genetički modifikovanim organizmima i odakle nam opasnost od ovih proizvoda zaista dolazi. Najveća opasnost nama preti od nas samih, a to su naši uvozničko-izvoznički lobiji koji su u stvari doprineli da cene hrane u Srbiji su neverovatno visoke. Prema našim istraživanjima od 60 do 120% od 2000. godine do danas. Dakle, umjesto kada smo otvorili tržište nakon takozvanih demokratskih promjena, da smo kao potrošači profitirali snižavanjem cena hrane, to se nije desilo, čak naprotiv. Biznis entiteti su zauzeli monopolske pozicije. Ti biznis entiteti mogu da rade šta god hoće ukoliko ih neko u tome ne zaustavi. Dakle, srpski farmeri treba da se udruže i to je jedini način da se izbore i protiv velikog agrobiznisa koji često postoji na nefer osnovama i da se izbore protiv GMO-a. Opasnostima GMO-a govorili su predstavnici Društva pčelara Kragujevca, a opšti zaključak tribine jeste da Srbija ostane zemlja bez genetički modifikovanih organizama, ali da se pojača organska poljoprivredna proizvodnja. Internacionalnoj policijskoj asocijaciji regija Šumadija u posetu su došle kolege iz Slovenije iz regije Dolenska. Koliko je zastupljena krioprezervacija u ribarstvu i konzervacija riba na području Srbije? Koji su zaključci Međunarodne naučne konferencije na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam Kragujevačkog univerziteta u Vrnjačkoj banji? Kakva je bila ponuda na Kragujevačkom sajmu knjiga? Internacionalnoj policijskoj asocijaciji regije Šumadija u posetu su došle kolege iz Slovenije iz regije Dolenska. Tom prilikom gosti su posetili policijsku upravu Kragujevac. IPA je Međunarodna policijska asocijacija u čijem su sastavu mnogobrojna strukovna udruženja iz cele Evrope. Po prvi put policijska uprava Kragujevac bila je mesto gde su se srele kolege sa bivših jugoslovenskih prostora. Šumadincima su u posetu stigle kolege iz regija Dolenska i Bela Krajina, pa su domaćini između ostalog iskoristili priliku da svoje goste provedu kroz policijsku upravu Kragujevac i delom ih upoznaju sa načinom svog delovanja. Cilj saradnje Međunarodne policijske asocijacije IP regije Srbije i regije Šumadija, IP sekcije Srbije, regije Šumadija i IPA regije Dolenska i Slovenije jeste međunarodna saradnja strukovnih udruženja policajaca, kako aktivnih, tako i penzionisanih, i međusobno razmjena iskustva, prijateljstva, poseta i sve što obuhvataju cilji Internacionalne policijske asocijacije definisani statutom sekcije Srbije. Predstavnici Internacionalne policijske asocijacije Slovenačke regije Dolenska i Bela Krajina svake godine posete neku od regionalnih strukovnih asocijacija u Srbiji. Ovaj naš klub iz Dolenske svake godine posjeća Srbiju, svake godine posjećim joj neku novu regiju, a ponekad sa nekim klubovima i ova suradnja se i nastavlja, tako da oni posjete nas i to prijateljstvo koje steknemo u vezi policijskog posla samo krepimo i množimo do toga što više. Gosti iz Slovenije nisu zaboravili da istaknu tradicionalno šumadijsko gostoprimstvo, izrazivši želju da uskoro dođe do uzvratne posete. Krioprezervacija u ribarstvu i konzervacija riba na području Srbije nije zastupljena. Zato je cilj projekta koji je realizovao Prirodno-matematički fakultet u Kragujevcu da ovaj proces edukativnim i praktičnim aktivnostima promoviše i uvede u proizvodnju konzumnih samolidnih vrsta riba kalifornijske pastrmke, kao i konzervaciju potočne pastrmke i posebno mladica.
Krioprezervacija se može primeniti za očuvanje vrsta i biodiverziteta, konzervaciju značajnih genskih fondova i omogućavanje reprodukcije životinja. Ona se može koristiti za poboljšanje rada postojećih mrestilišta. Cilj projekta je razvijanje programa edukacije o važnosti i značaju krioprezervacije o očuvanju populacija hladnovodnih vrsta riba u budućem periodu. Edukacija treba da predstavlja podršku onima koji mogu da doprinesu očuvanju salmonidnih vrsta riba na ovom području. Najveći deo zadataka u okviru projekta realizovan je u mrestilištu Braduljica, kao i u laboratoriji za hidroekologiju i zaštitu voda, Centra za ribarstvo i konzervaciju biodiverziteta kopnenih voda Instituta za biologiju i ekologiju. Ova tehnika nam omogućava da mi aktivno u mrestilištima, odnosno u reprocentrima koji danas postoji, u novim reprocentrima koji će se graditi u Srbiji, uspešno reprodukujemo na veštački način novu riblju vrstu i time obezbeđujemo dovoljno riblje mlađe ove vrste za poribljavanje i za repopulaciju populacija ove vrste u prirodnim uslovima. Pre svega mislimo na njena prirodna staništa kao što su reka Drina, reka Lim i neke reke u slivu Zapadne Morave. Na konferenciji u Ivanjici je održana radionica na kojoj su članovi projektnog tima studentima sa biologije, ekologije, prirodno-matematičkog fakulteta u Kragujevcu, predstavnicima salmonidnih ribnjaka, ribarskih područja, predstavili projekat. Prisutni su mogli da se upoznaju sa značajem i mogućnostima primjene krioprezervacije, kao i sa dosadašnjim rezultatima projekta. U okviru toga organizovan je obilazak eksperimentalnog mrestilišta na ribnjaku Panjica. Pa generalno kao student master studija na biologiji, znači mi da izađem, eto, bar na jedan dan iz klupe i da vidim nešto praktično na terenu, što može da mi koristi u daljem školovanju, ali možda i u daljem usavršavanju. Ako ništa drugo, možda i opcija za posao, obzirom da ekolozi generalno u Srbiji nisu toliko primećeni koliko bi trebalo da budu primećeni. Za mene ova poseta znači nešto jako lepo. Prvo što imamo taj neki određeni terenski rad, odnosno neki vid prakse. Osim usvojenih saznanja i tehnika krioprezervacije salmonidnih vrsta, značajan rezultat projekta je formirana genetska banka semena i sajta sa bazom podataka. Genetska banka sadrži zamrznuto seme genetički autohtonih populacija salmonidnih vrsta iz vodenih ekosistema Srbije. Fakultet za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji u sastavu Kragujevačkog univerziteta organizuje međunarodnu naučnu konferenciju Turizam u funkciji razvoja Republike Srbije. Na skupu je bilo reči o banjskom turizmu u Srbiji i iskustvima drugih zemalja. Cilj međunarodne konferencije Turizam u funkciji razvoja Republike Srbije bio je razmena ideja i iskustava učesnika iz zemlje i inostranstva i uspostavljanje saradnje u oblasti turizma. Glavni tok konferencije bio je usmeren ka stavljanju u funkciju svih resursa sa kojima određena sredina raspolaže, a što može da unapredi razvoj turizma u Srbiji. Ideja je da napravimo jedan veliki regionalni projekt gde ćemo kombinovati iskustva zemalja iz regiona, zato jeste važna međunarodna konferencija, isto tako aplicirati za sredstva Evropske unije da bismo posle 3 godine, koliko planiramo to je taj projekat, mogli da kažemo da u svim regionima poznatim u Srbiji imamo odgovarajući brend, ali isto tako da imamo jasno merljiv broj povećanja zaposlenih, teže zapošljivih lica. Dekan Fakulteta za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji, Drago Cvijanović, pozdravio je učesnike konferencije koji su došli iz Srbije, država sa prostora bivše Jugoslavije, Češke, Slovačke, Španije, Rusije i drugih zemalja. Mi smatramo da svaki pedalj ove prelepe zemlje Srbije treba staviti u funkciju, posebno što kroz turizam kao industriju usluga pokrećemo sve delatnosti i privredne i vanprivredne. Mi smo jedina institucija u državi Srbiji koja ima zdravstveni turizam. Ekspert za pitanja turizma Rob Davison iz Škotske govorio je o odličnim prirodnim resursima koji predstavljaju dobar potencijal naše zemlje. Moji utisci o Srbiji su krajnje pozitivni po vašu zemlju, koju sam posjetio 5-6 puta, nekada poslom, nekada i zadovoljstva. Uvek sam oduševljen kada dolazim u Srbiju, koja je za mene uzbudljiva zemlja, dinamična koja se svakodnevno menja. Obrazovanje studenata na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj Banji od nemerljivog je značaja za unapređenje turističkih resursa u našoj zemlji. Srbija predstavlja atraktivnu turističku destinaciju, još uvek stranu i nepoznatu za brojne turiste iz udaljenih zemalja. Njihov dolazak u većem broju bi srpskom turizmu omogućio nekoliko puta višu zaradu u ovoj grani.
Sajam knjiga, prva prava kragujevačka manifestacija tog tipa, održana je na gradskom sajmištu. Na večeri otvaranja besedu je održao književnik Vidoslav Stevanović, a počasni gost bio je Filip David. Praznik knjige počeo je u Kragujevcu. 30 izlagača na gradskom sajmištu okupio je organizator agencija VD u saradnji sa stručnim konsultantom Narodnom bibliotekom Vuk Karadžić, koja je po prirodi svoje osnovne delatnosti zainteresovana za pisce i knjigu i njihovu afirmaciju. Pisci opet ističu da bez čitalaca ono što oni pišu nema značaja, pa je tako zatvoren krug. Na ovoj manifestaciji u tom smislu svi su na dobitku. Ja sam star pisac i bio sam dugo godine izdavač. Bio sam ne znam na koliko sajmo. Kao pisac, kao izdavač, kao radoznalac, kao kupac knjiga, kao turista. Moram da priznam, ako se izuzme ta komercijalna strana sajmova, on ima jednu lepšu. A to je da je to uvek praznik knjige i pohvala čitaocu. Jer knjiga, i to sam već davno pričao o tome, je putovanje. Svaka knjiga je jedno otvoreno putovanje kroz prostor i vreme i s one strane. I nije skupo i možete se uvek vratiti kući. I možete putovati kad god vi želite i kako god vi želite. Svakoga dana na trodnevnom Kragujevačkom sajmu knjiga čitaoci će imati priliku za susret sa nekim od počasnih gostiju sajma po izboru organizatora. Prve večeri to je bio književnik Filip David. Evo, ja sam već kupio jedno 6-7 knjiga. Ne mogu da odvalim kad vidim ovoliko knjiga, mada moja supruga hoće da mi izbaci iz kuće. Nemamo knjige gde više da držimo. Znate, držimo na krevetu, ispod kreveta. I ja sam i obećao da ću svaki put kad kupim jednu knjigu, da iz kuće iznesem tri knjige. To obećanje sam držao jedno mesec dana, ali sada sam prestao jer mi je jako, jako žao bilo koju knjigu da iznesem, jer mi se čini da je svaka važna. Znate, za pisca je važne knjige. Mi koji pišemo, mi volimo povremeno da pročitamo, da se inspirišemo nekim drugim tekstom i tako dalje. Tako da, ne znam, čitanje mi se čini da je čak i važnije od pisanja. Svečanu ceremoniju otvaranja prvog pravog Kragujevačkog sajma knjiga otvorio je književnik Vidoslav Stevanović. Prisutne je u ime gradske uprave pozdravio Obrad Turković, pomoćnik gradonačelnika. Pevali su Arhangeli i maestro Voja Spasić, a u publici kragujevački pisci, javne i kulturne ličnosti da podrže svetkovinu knjige i upute svoje želje da sajam knjiga u ovom obliku zaživi u Kragujevcu.